Privreda Srbije je tokom 2019. godine platila ukupno 148 milijardi dinara za 20 najvećih neporeskih nameta. Prema regulatornom indeksu Srbije koji pravi NALED, prema našim proračunima to je dvostruko više nego 2016. godine, kada je bilo ukupno naplaćeno 73 milijarde dinara. Od ovog iznosa više od 50% pripada republičkom budžetu, dok je oko 26% prihod lokalnih samouprava, a ostatak pripada ostalim korisnicima. Inače, u okviru projekta reforme neporeskih nameta koji podržava USAID, KPMG i NALED su pobrojali ukupno 1189 neporeskih nameta. Ako tome dodamo i lokalne administrativne takse, različite druge takse koje uvode javna preduzeća, pokrajina, državne agencije, može se zaključiti da u ovoj šumi različitih taksi i naknada se jako teško snaći i za građane i za privredu. Naš cilj je da Ministarstvu finansija predstavimo jedinstven javni elektronski registar neporeskih nameta. Ideja je da na jednostavan način i na jednom mestu pobrojimo sve namete, neporeske namete koje su i građani i privreda dužni da plaćaju i da kroz taj registar suštinski svi vrlo lako mogu da prepoznaju šta moraju da plate, kako da plate, u kojim rokovima i u kojim iznosima. Ideja je da se omogući pretraga po aktu na osnovu kojega je uveden određeni neporeski namet, zatim prema organu koji je nadležan za njegovu naplatu, da se omogući da se pronađu podaci o iznosu osnovice, rokovima plaćanja i broju računa za uplatu. U nekoj naprednoj fazi ideje je da se i kroz ovaj elektronski registar može izvršiti i uplata bilo kog neporeskog nameta. Imajući u vidu da su republičke administrativne takse sistematizovane kroz jedan zakon, u ovoj prvoj fazi bi suštinski njima dodali i lokalne administrativne takse koje su uvedene različitim odlukama lokalnih samouprava. Na taj način bi u prvom koraku objedinili republičke administrativne takse i lokalne administrativne takse koje su uvele lokalne samouprave. Cilj je da sam javni registar ima konstitutivno dejstvo. Šta to znači? To znači da ne može da se uvede ni jedna naknada ukoliko nije upisana u ovaj registar. I ideja je da upis u registar se vrši preko podnošenja zahteva Ministarstvu finansija. Znači, Ministarstvo finansija bi bilo organ koji bi odobravao uvođenje bilo kog neporeskog nameta. Znači, ideja je da ništa što nije upisano u okviru javnog registra ne može da se naplaćuje dok se ne upiše.